Početkom jula 1992. godine u mjestu Vitkovići na području Goražda ubijena je petočlana porodica Stojanović. Prvi je stradao sin Miodrag, a zatim otac Petko koji je ubijen kada je pokušao da sahrani sina. Posmrtni ostaci za koje je rodbina smatrala da su Petkovi pronađeni su prije 20 godina. Međutim, utvrđivanje identiteta trajalo je pune dvije decenije i tek danas rodbina je preuzela posmrtne ostatke iz spomen kapele u Miljevićima. Pokojni Petko je imao 75 godina, pokojna Ujna Milica je imala 78 godina, pokojni sin njihov Miodrag je imao 46 godina, pokojna Sna njegova žena je imala 43 godine, a njihov sin Mirko je imao 6 godina. Ni krivi ni dužni dali su svoje živote. Ni 27 godina nakon ovih ubistava posmrtni ostaci svih članova porodice Stojanović još uvijek nisu pronađeni. Pronađeno je samo tijelo njegove snahe i njegovog sina, ali Ujne Milice tijelo nije pronađeno i njegovog sina Miodraga nije pronađeno. Na pitanje da li rodbina ima saznanja o tome ko su počinioci ovog zločina, sestrić ubijenog Petka Stojanovića Branislav Đukić odgovara. Jasno, glasno. Muslimanske snage koje niko nije procesuirao za toliko stradalih Srba u Goraždu. Znači, a srpski borci koji su se branili, koji su branili svoja djedovinu, prađedovinu i vjekovna ognjišta su procesuirani i mnogi od njih danas po raznim zatvorima i međunarodnim i ovim u Bosni i Hercegovini leže nedužni. Za ubistvo petočlane porodice Stojanović do danas niko nije odgovarao. Međutim, Đukić se nada da će bar u ovom slučaju pravda biti zadovoljena. Odmah ćemo postupiti po ovim papirima. Sad imamo dokaz, znači do sad nas mogli lagati svi. Te nije, te nema, te ne zna se. Sad imamo papire, znači imamo papire tačno gdje piše da je, gdje je nađen, od čega je stradao. I sad ćemo na osnovu tih papira sa javnim tužiocom da pokrenemo postupak. Posmrtni ostaci Petka Stojanovića ekshumirani su 1999. godine u Vitkovićima u blizini željezničke stanice. Petkov sestrić Branislav Đukić kaže da su ostaci pronađeni ispred zgrade u kojoj je stanovao, tačnije na mjestu koje je udaljeno 10 metara od ulaza u zgradu.